Pred nama je još jedno novsko jutro, emisija u kojoj pratimo puls grada i dešavanja u svim sferama njegovog života. I današnje teme biće raznovrsne, od zdravstva i turizma preko privrede, ekonomije i ekologije do kulture i zabave. Institut dr. Simo Milošević očekuje 1.000.000 eura za program oporavka post-covid pacijenata. Vlada Crne Gore uplatila 300.000 eura opštoj bolnici Meljine, potvrdio stečajni upravnik Žarko Ostojić. U 10.30 u Parku Boka počeće još jedno protestno okupljanje bivših radnika Vektra Boke. Nakon zastoja zbog neprohodnih puteva u zaleđu, nastavljeno odvoženje komunalnog otpada na deponiju na Ublima. Prenosimo danas i informacije iz Zavoda za zapošljavanje Crne Gore, Biroa rada Herceg Novi. Sve je spremno za večerašnje otvaranje 55. Hercegnovskog zimskog salona u galeriji Josip Bepo Benković, koji je svojevrstan uvod u praznik Mimoze. Festival će biti kraći, ali će obilovati raznovrsnim programima. Mi ćemo danas sa direktoricom Kulturno-sportskog centra Diano Antonijom Novoselac između ostalog najaviti Međunarodni plesni festival i dječji maskembal. Nakon što smo vas ukratko upoznali sa temama kojima ćemo ispuniti ovo izdanje novskog jutra, vrijeme je i za muzički pozdrav. Institut dr. Simo Milošević dobio je finansijsku podršku u iznosu od 1.000.000 eura za program oporavka post-covid pacijenata, izjavio je za našu radioteleviziju potpredsjednik opštine Herceg Novi Mirko Mustur nakon sjednice koordinacionog tijela za pripremu i praćenje turističke sezone. Ova odluka Ministarstva zdravlja čeka saglasnost vlade. Detalji u prilogu kolege Radovana Čepanića. Na prvoj sjednici koordinacionog tijela za pripremu i praćenje turističke sezone u 2022. godini moglo se čuti više značajnih informacija za Herceg Novi. Određene informacije vezane s direkcije za puteve, imali smo određene informacije vrlo korisne za Herceg Novi iz Ministarstva zdravlja, iz instituta i tako. Ono što je za nas u Herceg Novom najzanimljivije to je da je institut Igalo dobio podršku u visini od 1.000.000 eura vezano za oporavak post-covid pacijenata, što će omogućiti institutu da se pripremi, da može da profunkcioniše i da krene u pripremu za ono što ide, a to su ovi drugi programi, pogotovo strani, kao što je norveški i slično. Da bi institut Igalo mogao realizovati strane programe, naročito norveški, neophodno je i da bolnica Meljine ostane u životu. Zahvalio sam se ministarstvu vezano za pomoć da opstane bolnica bez kojeg institut Igalo ne bi mogao da ima strane programe. Znači, bez bolnice u gradu to ne bi bilo moguće da se nastavi sa tim programima. Fokus sjednice koordinacijenog tijela bio je na zimskoj sezoni u ski centrima, ali je bilo riječi i o predstojećem prazniku Mimoze u Herceg Novom. Ja sam svakako istakao da, što se Herceg Novog tiče, da će se desiti praznik Mimoze, da će biti u obimu kako budu mjere i u skladu s onim što smo kao program preliminarno ponudili vezano za sami praznik. Sljedeća sjednica koordinacionog tijela za pripremu i praćenje turističke sezone zakazana je za 30. mart, kada će početi intenzivnije pripreme ljetnje turističke sezone. A dok nadležni traže rješenje za probleme privatne zdravstvene ustanove opšte bolnice Meljine, obezbiđena su sredstva za njeno nesmetano funkcionisanje. O statusu ove zdravstvene ustanove će, kako je najavljeno, biti raspravljano na narednoj sjednici vlade, kada bi trebalo da budu doneseni i zaključci o njenom stabilnom finansiranju u narednom periodu. Vlada Crne Gore uplatila je opštoj bolnici Meljine oko 300.000 eura pomoći kojima je omogućena isplata zarada i tekuće poslovanje ove zdravstvene ustanove, potvrdio je za našu radioteleviziju stečajni upravnik bolnice Žarko Ostojić i dodao da se radi na pronalaženju trajnih rješenja. Nakon jučerašnjeg sastanka u Ministarstvu zdravlja, saopšteno je da će se na narednoj sjednici vlade raspravljati o statusu bolnice Meljine i bit će donijeti određeni zaključci o njenom stabilnom finansiranju do konačnog rješavanja statusa ove ustanove. Predsjednik opštine Stevan Katić je kazao za radioteleviziju Herceg Novi da će stečajni upravnik sa predstavnicima Ministarstva financija i zdravlja tokom ove i naredne sedmice pripremiti finansijski plan kako bi se tačno znalo koliko je potrebno novca na mjesečnom nivou za normalno funkcionisanje bolnice.
Okupljanjem u parku Boka, protestnom šetnjom i kraćom obustavom saobraćaja, bivši radnici Vektra Boke će danas po ko zna koji put pokušati da skrenu pažnju nadležnih i javnosti na njihova nasilno oduzeta radnička prava. Bivši radnici Vektra Boke organizovaće 3. februara protest kako bi još jednom ukazali na ćutanje nadležnih i nemogućnost da naplate potraživanja iz radnog odnosa. Okupljanje je planirano u 10:30 u parku Boka, nakon čega će uslijediti šetnja Njegoševom do trga Nikole Đurkovića. Kako su najavili organizatori skupa, nakratko će biti zaustavljen saobraćaj kod gradske kafane. Podsjećamo, 7. februara rok je za isplatu 4. rate povjerilaca iz 3. isplatnog reda, u kojem su i bivši radnici, a nije im isplaćena ni 3. rata koja je dospjela na naplatu u februaru 2021. godine. Radnici su u više navrata ukazivali na izmjene zakona o stečaju, po kojima se radnička potraživanja svrstavaju u 1. isplatni red, ali to u njihovom slučaju nije ispoštovano. Pribojavaju se da im novac neće biti uplaćen jer za nekoliko dana ističe i plan reorganizacije koji je usvojen 2017. godine. Izrazili su bojazan da će to privatizovano preduzeće ostati bez stečajne mase, a oni bez mogućnosti da naplate svoje potraživanja. Nove teme u Novskom jutru. U reciklažni centar u Meljinama dnevno pristiže oko 45 tona komunalnog otpada. Zbog snijega u ponedeljak je došlo do zastoja transporta komunalnog otpada na deponiju na Ublima, ali taj problem je juče ujutru riješen, pa kamioni nesmetano odvoze otpad, kazao je koleginici Sanji Milović, upravnik reciklažnog centra Branko Vuković. Zaposleni u reciklažnom centru redovno sakupljaju otpad i vrše selekciju sekundarnih sirovina i transport ka glavnoj gradskoj deponiji na Ublima. Zbog mećave i ekstremnih zimskih uslova na Orinu, juče je bilo problema sa odvozom otpada. Znači, bilo je snijega juče ujutru od sela Mandići, pa pojačavao se prema nekadašnjem motelu Borići, a već od skretanja ka selu Ublivi, odnosno što mi kažemo kad Karalovi, tu su baš bili ono ekstremno niski uslovi. Znači, juče je Veselin Palović, znači firma koja je zadužena za održavanje lokalnog puta ka selu Ublimi, izašao sa svojom mehanizacijom, bili smo stalno u kontaktu i mi smo negdje, ne znam sad tačno, oko 10 sati išli za njim. On je očistio put, nasipao pjesak, odnosno rizlu, i naši kamioni su juče završili poslove koje su trebali. S tim što taj drugi dio puta održao Radoje Ivojić, koji je također očistio taj put od asfaltnog do deponije gdje mi vršimo istovar iz komunalnog otpada. Količina otpada koja se sakupi na dnevnom nivou varira, a najveća je tokom turističke sezone. Sad u ovom zimskom periodu, zavisi od dana do dana i da li ima kiše i nema, pa je da kažem malo teži taj komunalni otpad, a u zimskom periodu oko 45 tona dnevno pristiže komunalnog otpada na reciklažnom centru. Ljeti zavisi od sezone, bile su malo različite sezone, bila i COVID sezone i tako dalje. To je bilo oko 100 tona dnevno, a kad je jača sezona 19. je bilo to i preko 100 tona dnevnog komunalnog otpada. U reciklažnom centru posjeduju presu za karton. Presujemo ga u bali od 300 kg i zatim dolazi otkupljivač koji sa šleperom vozi dalje. Tako je, preuzimamo rabljeno jestivo ulje i motorno ulje. I motorno ulje, to je nešto što je baš interesantno. Reciklažni centar u Meljinama otvoren je prije više od deceniju. Iz Hercegnovske čistoće uputili su apel građanima da selektivno odlažu otpad. U Crnoj Gori je na kraju decembra bilo 57,39 hiljada nezaposlenih, 2,6% više nego u novembru, pokazuju podaci Zavoda za zapošljavanje. Na evidenciji Hercegnovskog biroa rada je trenutno nešto manje nezaposlenih u odnosu na isti period lani, a nedostajući je kadar iz oblasti ugostiteljstva, hotelijerstva i trgovine. Na evidenciji Zavoda za zapošljavanje u Herceg-Novom 31. januara bilo je 905 nezaposlenih, što je neznatno manje nego na isti dan prošle godine kada ih je bilo 968. Od tog broja, kako navode u odgovorima na pitanja redakcije radiotelevizije Herceg-Novi, 530 nezaposlenih je starije od 40 godina, 322 preko 50, kao i 111 osoba s invaliditetom.
Na evidenciji je 460 nezaposlenih sa završenom srednjom školom. Najveći broj nezaposlenih na evidenciji je iz oblasti mašinske i metalske struke, kao i ekonomskih tehničara i maturanata gimnazije. Kao i svake godine, najtraženija su zanimanja iz oblasti ugostiteljstva, hotelijerstva i trgovine, naročito u toku sezone. Postoji i konstantna potreba za zanimanjima iz oblasti prosvjete i medicine, navedeno je u odgovorima. Pod sloganom Mnogolikost, 55. Hercegovski zimski salon bit će otvoren večeras u 18 sati u Gradskoj galeriji Josip Bepo Benković. Riječ je o tradicionalnoj manifestaciji koja je uvod u 53. praznik Mimoze. Detalje je kolegi Vojislavu Brajoviću otkrio selektor, akademski umjetnik Irvin Masličić. Radovi 29 umjetnika iz Bosne i Hercegovine, Sjeverne Makedonije, Srbije i Crne Gore dio su postavke ovogodišnje likovne smotre. Za selekciju je bio presudan kriterijum kvaliteta i težnja da se postigne mnogolikost umjetničko-istraživačkih opredjeljenja. Sama ideja mene kao selektora ovog salona bila je da se pruži raznolika slika stvaralaštva, različiti stilovi umjetnika, tako da imamo od klasičnog nekog stila, od mozaika do hiperrealizma, pa sve do apstrakcije, da su zastupljeni različiti stilovi slikarstva, zidnog slikarstva, grafičkog, grafike, vajarstva. Oko 60 radova ističu osobenost umjetnika, poetike i stilske orijentacije. Način rada selektora je da otprilike prepozna neke umjetnike koji bi dali doprinos salonu, tako da sam ja ovako analizirao, prateći umjetnička dešavanja u Crnoj Gori i regionu, sam nekako ovako donosio tu odluku da zastupim umjetnike koji će se tako predstaviti sa svojim ovako prepoznatljivim radovima. Na otvaranju Hercegnovskog zimskog salona uz selektora govorit će i predsjednik opštine Stevan Katić, direktorica Gradske galerije i muzeja Slavica Božović i predsjednik žirija za dodjelu nagrada, akademski umjetnik Ilija Martinović. Otvaranje likovne smotre u četvrtak 3. februara u 18 časova. Kao što ste čuli, bogat program 53. praznika Mimoze obuhvata dešavanja koja počinju već večera sa otvaranjem Hercegovskog zimskog salona u galeriji Josip Bepo Benković, a u segmentu kulture očekuje nas 5 predstava, 2 izložbe, koncert muzičke škole, 5 književnih večeri. Kada je riječ o pozorišnim programima, utorak 8. februara u Dvorani Park Gradsko pozorište Podgorica odigraće predstavu za djecu Maca Papučarica. Slijedi musical u produkciji Veo Bruna, Sano Boki, 24. februara u Dvorani Park. Poslednjeg dana februara u Gradskoj kafani kamerno-kabaretska predstava Vodič kroz srpski mentalitet, koji je po tekstu Mome Kapora priredila Vjera Mujović. Ove godine na prazniku Mimoze i pozorišna predstava iz Sankt Peterburga Ludi novac, koja će biti odigrana 3. marta u Dvorani Park. Poslednja predstava po zatvaranju samog praznika Mimoze je Ribarske svađe po tekstu Milana Karadžića, rađena u koprodukciji Narodnog pozorišta Priština i Srpskog narodnog pozorišta Novi Sad, koju će pozorišna publika u Herceg-Novo moći da vidi 8. marta u Dvorani Park. Od likovnih programa u četvrtak 24. februara u fojeu Dvorane Park će biti otvoren 11. mali salon Hercegnovskih galerija. Učenici i profesori muzičke škole Herceg-Novi će u okviru praznika Mimoze prirediti koncert 1. marta u Dvorani Park. Idućeg četvrtka 17. februara u 19. sati u fojeu Dvorane Park najavljeno je poetsko veče Mirjane Bobić-Mojsilović. U istom prostoru, u isto vrijeme, očekuje nas 21. februara promocija knjige Poželi zvijezdu padalicu naše sugrađanke Bosiljke Pušić. Još 2 novljanke predstavit će se u okviru književnih programa praznika Mimoze. Bokeška brojanica Narine Stanišić bit će promovisana 23. februara u 17. sati u Gradskoj kafani, a Prošlost mi nije dovoljna, Tije Dožić, 2. marta u 19. sati u fojeu Dvorane Park. Knjiga Pod okriljem Svetog Nikola i Svetog Vlaha Mirjane Blagojević bit će predstavljena 27. februara u 19. sati u Gradskoj biblioteci. Očekuje nas preko 40 zabavnih, turističko-promotivnih, kulturnih, gastronomskih i sportskih programa i sve ćemo ih najaviti i ispratiti u programu i na portalu Radio Televizije Herceg-Novi.
Prije par dana objavljen je program 53. praznika Mimoze. Iako će početi kasnije i završiti ranije nego što smo navikli, novljani gosti imaće priliku da uživaju zaista bogatom i raznovrsnom programu. Osim već ustaljenih, po kojima je festival prepoznatljiv, evo sa nama je Antonija Novoselac, koja je zaslužna za jedan novi, zabavan i atraktivni program. Pred samu završnicu praznika u petak 4. marta bit će prvi put organizovan internacionalni Mimoza Dance Festival. Dobro jutro i dobro nam došli sa ovim dobrim vijestima. Hvala vam i bolje vas našla. Ja odmah na početku jednu malu korekciju. Festival će biti 6. marta u nedjelju. Tako da je dobro da to naši sugrađani već sada znaju. Malo smo rasporedili sva dešavanja u gradu i nekako mislimo, pošto je to prvi festival, plesni festival u našem gradu koji se održava i u saradnji sa našim centrom i Udruženjem plesnih umjetnika i stvaralaca Crne Gore, htjeli smo da bude malo rasterećeniji dan, da tako kažem, sa dešavanjima, da bi sugrađani imali priliku ipak da ga podsjete, zato što je i petak i subota baš onako udarni. Jeste, udarni su dani, pa smo se odlučili da ipak napravimo jednu malu korekciju kako bi imali priliku svi zainteresovani naravno da posjete festival i da ga proprate. Dakle, još jednom, nedjelja, 6. mart, prvi međunarodni dance festival. Plesni festival i Majoret festival, tako je. Uz podršku? Uz podršku Udruženja plesnih umjetnika i stvaralaca Crne Gore. Naravno, imamo i podršku Svjetskog udruženja, članovi Svjetskog udruženja umjetnika će i ove godine, odnosno ovaj put, poslati svoje plesače i igrače na naš festival, tako da će festival biti internacionalni. Ta ideja se odavno krčkala. Pa jeste, razmišljamo stalno kako je Herceg Novi grad festivala i nekako je među morem tih festivala koji naš grad ima i producira svake godine. Nama je bila želja, pošto smo jedan od prepoznatljivih, da tako kažem, aktera u svijetu umjetnosti, plesne umjetnosti, da mi budemo jedan od producenata plesnog festivala koji je, morat ćete priznati, nedostaja. Imamo pozorišni, filmski, muzičke, tako da mislim da je plesni festival našao svoje mjesto. Vidit ćemo kako će se to razvijati. Naše ideje su visoko kotirane. Vidjet ćemo kako prođe prvi festival, pa ćemo, nadam se, imati i prilike i nakon toga da porazgovaramo i vidimo utiske. Pa moramo reći da je Kulturno-sportski centar Dijano inače pionir u mnogim stvarima. Vi ste radili prvi musical u Crnoj Gori. Jeste, nekako nas to prati od početka. Inače smatramo da umjetnici treba da budu pioniri u mnogim stvarima, treba da skreću pažnju i na dobre i na loše stvari u svom gradu ili u okruženju, eventualno državi i šire, tako da se trudimo da i ukažemo i na dobro i na loše i da ispravimo ono što smo u mogućnosti da ispravimo sami ili uz podršku naših partnera. Eto, našli ste podršku, iako u cajtnotu s vremenom, uhvatili se u koštac sa organizacijom tako velike manifestacije. Riječ je o jednodnevnom takmičarskom festivalu, nekoliko plesnih kategorija, a učesnike će ocjenjivati sudije iz Crne Gore koje su položile ispit Svjetskog udruženja plesnih umjetnika. Tako je, ja se nadam da ćemo pored sudije iz Crne Gore ipak imati i inostrane sudije. Danas je trenutno rano da govorimo još o tome, s obzirom da smo mi tek raspis poslali prije par dana, kada nam je potvrđeno od direkcije praznika Mimoze da festival ulazi u sam praznik. Tako da nadamo se da ćemo ipak imati internacionalne sudije, što bi značilo i za igrače kako samog našeg centra, tako i za sve učesnike festivala, da ipak imaju nekog iz inostranstva. Da li da otkrivamo sve takmičarske kategorije? Evo, rekli ste da će biti održano i takmičenje Majoret ansambala. Hercegnovske mažoretke će učestvovati u revijalnom dijelu, defileu, koji će biti priređen onako za građane i turiste. Jeste. Praznik Mimoze, sami znamo da su mažoretke, tako kažem, kada kažemo praznik Mimoze, odmah svi imaju prvu asocijaciju na mažoret, ples i na mažoretke, tako da je i plesni festival imao to u vidu. Postoji kategorija, takmičarska kategorija za mažoret ples sa štapom i pomponom. Mi smo se potrudili da naši sugrađani koji ne budu bili u mogućnosti da proprate
sam festival koji će trajati čitav dan. Možda neće moći da proprate baš kategoriju mažureti ili plesa. Mi smo se potrudili da napravimo jedan revijalni defile koji će se desiti od mola na škveru do Bokine plaže, u kom će učestvovati svi mažuret ansambli koji se budu takmičili tog dana. Tako da, eto, nadamo se lijepom vremenu. Pozitivne energije sigurno neće manjkati, jer vidim da su svi jako raspoloženi, jako žele da učestvuju na prazniku Mimoze i žele da budu dio toga, što je dobra stvar za jedan festival, da je prepoznatljiv. I dobro je da je velika porodica hercegnovskih festivala sada bogatija za jedno takvo takmičenje koje će, vjerujemo, postati tradicionalno. Pa mi se nadamo, kolege sa kojima sarađujem i organizacije koje su ušle u produkciju ovog festivala imaju ozbiljne namjere i festival bi trebao da se razvije, naravno, iz godine u godinu. Nije naravno za očekivati da prvi festival bude sjajan i bez greške, što je sasvim normalno i prirodno, ali se nadamo da će prije svega biti jako ozbiljno organizovan i da će svi učesnici biti zadovoljni. Ideja je da većina učesnika koja dolazi iz inostranstva, iz naših susjednih država, ipak dođu u petak kako bi propratili programe praznika Mimoze, da ostanu tu subotu i nedjelju nakon takmičenja, da krenu nazad svojim kućama, što opet u neku ruku i znači i za grad i samu turizam u gradu. I mislimo da je festival sam po sebi će vremenom biti jedna od turističkih ponuda u svakom slučaju. Ne sumnjamo da će organizacija biti na nivou kada iza festivala stoji Kulturno-sportski centar Dijano, a i ovoga puta je dio programa posvećen najmlađima. Već utorak u prvom dijelu festivala Gradsko pozorište Podgorica će u Dvorani park odigrati predstavu Masa Papučarica, ali se svi nekako najviše raduju i s nestrpljenjem iščekuju veliki dječji maskembal. Tako je, ja sam isto kao jedan od organizatora jako srećna što ponovo možemo da radimo dječji maskembal, pošto je on prepoznat po jednoj divnoj i pozitivnoj energiji unazad par godina od kako je promijenjen koncept dječjeg maskembala. Sva djeca se jako dobro zabave, to jeste poenta maskembala. Naravno, ja bih poručila svima da krenu da spremaju maske. Naravno, bit će i ove godine nagrade i za pojedinačne i za grupne maske. I ove godine imat ćemo dva maskembala. Prvi je za djecu do 6 godina koji će biti u 3 sata, trajeće do 15 do 5. A drugi maskembal počinje u 5 sati, to je za stariju djecu. I na jednom i na drugom maskembalu bit će nagrađivane i grupne i pojedinačne maske nagradama, ali od svega toga još važnije jeste bit će dobre zabave. Kada ste preuzeli, da tako kažem, organizaciju ovih dječjih maskembala, potrudili ste se svake godine da bude kao pod nekom temom, da ima neki moto. Da li da otkrivamo koji je ove godine? Pa može. Ove godine je naš moto sama Mimoza, kao jedan cvijet koji je simboličan i opstaje u toku zime. Znači, to je cvijet koji zna da se izbori sa svojom ljepotom i svojom energijom, da se izbori i da ipak procvjeta kada ništa drugo ne cvjeta. Tako da ove godine tema dječjeg maskembala je cvijet Mimoza. Ima i neke simbolike s obzirom da prošle godine nije urađen, odnosno nije zbog situacije sa koronavirusom, nije održan dječji maskembal kao i veliki broj manifestacija u toku praznika Mimoze. Tako da simbolično kažemo, opstajemo i trudimo se i cvjetamo. I vrijeme je za Mimoze. I vrijeme je za Mimoze. Tradicionalno, krajem godine, članovi Kulturno-sportskog centra Dijano proslavili su 16. rođendan novogodišnjim koncertom u Dvorani park. 150 članova baletskog show dance i studija sportskog plesa izvalo 21 tačku, uključujući naročito efektne performanse otvaranja i zatvaranja koncerta. Jesu li se slegli utisci ili ste vi odmah nakon te male pauze nastavili sa radom? Mi smo se odmorili skoro jedno mjesec dana.
da svi napunimo baterije. Uvijek kažem da je za umjetnike vrlo važno kako i taj sam proces stvaranja, tako i sam proces akumuliranja energije. Regeneracije, tako je. Da bismo mogli da stvaramo dobro, moramo imati izvor energije, jer sve to nije samo dovoljno osmisliti jednu koreografiju, već i prilagoditi i uzrastu i temi i kroz sve to provući i naučiti djecu da iznesu temu onako kako bi trebalo, da znaju šta igraju i osjećaju to što igraju. Tako da je to stvarno jedan proces i često čujem i komentare, pa kao trebali bi možda malo više koreografija godišnje da se izbaci, što bi narodski bilo rečeno, odnosno da se producira. Mi nismo za veliki broj koreografija jer ne možemo u toku godine za jednu grupu ili za neki ansambl, iz razloga što smatramo da djeca ne mogu dovoljno duboko da uđu u temu. I po nama bi to bio jako površan rad. Naravno, sve ono što djeca izvedu na sceni u jednoj koreografiji nije sve što oni znaju. Jer u toku godine s njima se radi mnogo više stvari i tehničkih i kako da kažem i scenskih, uče što šta. Naravno, mi izaberemo samo jedan dio koji ćemo pokazati. Predstaviti na tom koncertu, ali u svakom slučaju bitan je ipak kvalitet, a ne kvantitet. Tako je. Mada 21 tačka nije ni malo. Pa nije, ali obično ljudi razmišljaju kao, pa dobro, za godinu dana po jedna, dvije koreografije, znate, to je 10 mjeseci radi, možda bi moglo više. Sigurno da bi moglo, ali je pitanje što dobijamo sa tim. Tako da mi se za sada držimo te neke ustaljene... Svoje dinamike. Jeste, svoje dinamike, s tim što naravno češće produciramo nove koreografije sa seniorskim ansamblima, juniorskim, jer smatramo da su zreli i mnogo brže ulaze u temu koreografije i zrelije prihvataju određena rješenja. Čak i sami sugerišu neka koreografska rješenja i mislimo da je to dobra stvar. Imaju jaku podlogu. Kako, pa evo, trudimo se da im iz godine u godine dajemo sve kvalitetnije edukaciju. Dakle, nakon te male pauze, rad je nastavljen, a već su stigli i pozivi za gostovanja. Tako je. Prije svega htjela bih da se zahvalim i Prazniku Mimoze i Javnoj ustanovi Herceg Fest i našoj opštini, zato što u nama prepoznaju, u Dijanu prepoznaju neko ko je vrijedan i neko ko sve ono što uzme da radi realizuje kvalitetno. I ove godine Dijana učestvuje na otvaranju i zatvaranju praznika Mimoze sa svojim koreografijama i to jako puno znači i nama, a smatramo da imamo nivo da propratimo i nivo praznika Mimoze, tako da to neće manjkati. Ono što je jako dobro jeste da je Dijano dobio već 4 poziva za inostrana takmičenja. U pitanju su Italija, Barcelona, Bugarska, Grčka. Čak imamo jedan ovdje, da tako kažem, naš ex-EU poziv za Sarajevo. Iskreno ne znamo šta ćemo od toga realizovati. Evo, tek smo krenuli sa radom. Naravno, nama je najprimamljivija Barcelona zbog same atrakcije, lokacije i svega. I inače, u Barceloni je jedan od jako velikih plesnih takmičenja, svjetski prepoznat, Barcelona Dance Award, čak je i film snimljen po tom festivalu, karakterističan, jer na tom festivalu dolaze inostrani producenti koji, da tako kažemo, traže talente. I postoji velika mogućnost za bilo ko se istakne u bilo kom smislu, da je to producentima interesantno, da dobije angažman ili eventualno školarinu. I to može da bude prekretnica u njihovoj karijeri. Kako da ne, kako da ne. Tako da, eto, vidit ćemo, zavisi malo i od uslova vezano za koronu. Nije lako povesti. A znaju li se već termini? U pitanju je april. Za sva 4 takmičenja u pitanju je april, različiti su termini, Barcelona je u vrijeme Uskrsa, tako da vidjet ćemo, da, nezgodno za nas, zgodno je jedino zato što je raspust, da? Pa ne moramo da pravdamo školu i djeca ne gube što se tiče školskih obaveza, sve bi postigli, ali nezgodno zbog praznika, jer to je ipak porodični praznik, ali eto. Nezgodno je i što je teško predvidjeti epidemiološke mjere u datom trenutku u određenoj zemlji. Jeste, naročito što sve to je finansijski vrlo zahtjevno i može se desiti da jedan igrač ne se razboli ili da je pozitivan test, onda se kompletno sve mijenja, niko vam ne vraća novac za bilo šta, avionske karte vam, samo vam
za avion vam na osnovu PCR testa mogu odložiti putovanje, ali nama ne znači odlaganje putovanja kad je termin takmičenja zakazan. Tako da vidit ćemo. Malo jeste rizik, ali eto, porazmislit ćemo. Bitno je da ubrzo poziva ima. Da, da. I da ste uvijek radoviđeni gosti, a sada vi ćete izabrati ono što vam u datom trenutku bude najbolje, a mi vam poželjeti da nastavite seriju uspjeha po kojima je Kulturno-sportski centar Dijano prepoznat. Pomenuli ste školske obaveze. Imate li razumijevanje u školama koje pohađaju vaši igrači? Da. Moram da priznam da su i direktori škola, profesori, nastavnici, učitelji raspoloženi da uvijek izađu u susret. Naravno, oni, mislim da je to iz razloga što dugogodišnjeg nekog iskustva rade sa Dijanom, jer oni su svjesni da mi podržavamo školske obaveze, da mi motivišemo djecu da svoje školske obaveze završavaju na vrijeme i motivišemo ih da budu dobri đaci. U kom smislu dobri? Da je škola na prvom mjestu i da će sve ostale aktivnosti vrlo lako doći ako završite školske obaveze. Tako da mi smo imali običaj do nazad, opet da kažem, prije korone, da obilazimo školu, direktore, i da se informišemo o ocjenama i napredovanju naših članova u školi. Tako da nadam se kad ovo sve prođe, sada se to informišemo telefonom. Pa dobro, to u svakom slučaju može da im bude samo plus, jer oni u Kulturno-sportskom centru Dijano stiču i odgovornost i disciplinu i... Naravno, pa svi mi, to je samo škola za život, jer kad odrastete imate obaveze, nekad ih volite i radite ih sa radošću, a neke ne volite baš toliko, ali ste svjesni da ih morate odraditi, i to ih ne samo uči i odgovornošću, nego im daje jednu dozu profesionalizma. Nismo ni mi uvijek srećni da odradimo sve, jel? Ali smo svjesni da nekad i ono što možda nije naj, po našem mišljenju, može da da doprinos na neku drugu stranu, nekom drugom, možda kasnije i nama. Tako da obrazovanje u svakom pogledu, bez obzira da li je to samo škola, redovna škola, obavezna škola, da li je to muzičko obrazovanje, da li je to obrazovanje iz oblasti sporta, slikarstva, bilo koje umjetnosti, mi to podržavamo. I trudimo se da naši članovi koji su na više sekcija, trudimo se da koliko god možemo izađemo u susret da im se ne preklapaju obaveze, da bi sve stigli. Teško je sve to uklopiti. Naravno, ali imamo sreću što živimo u Herceg Novom i što je grad mali i što djeca koja već stasaju 90 godina mogu sve sama, roditelji ne moraju da ih odvoze, blizu je, i to je jedna velika prednost. I mislim da koliko god neko kaže Herceg Novi je mali pa nema mogućnosti, mislim da ima mnogo mogućnosti za djecu i za tinejdžere, samo ih treba iskoristiti. Pronaći i pogurati. Tako je, i nadam se uskoro otvaranju još nekih fakulteta, pa da nam ova mladost malo se zadrži u gradu, jer mladi ljudi daju jednu posebnu energiju i nekako grad živi. Da, teško je to kada izgradite bukvalno od vrtića nekog igrača ili u bilo kojoj drugoj oblasti uspješnog mladog čovjeka, i onda kada najviše može da doprinese, jeste, onda kada najviše može da doprinese, on ode, naravno, ode sa znanjem, iskustvom i uspomenama koje su predivne, a nama prosto kao kući koja ga je školovala i koja je živjela sa njim cijelo to neko djetinjstvo, naravno da nam je žao, ali u smislu... Ali ste i ponosni. Jeste, ponosni jesmo, zato što se svi oni jako dobro snađu, bez obzira da li su upisali fakultete, odmah počeli da rade, vrlo su snalažljivi, vrlo su organizovani, i to je jedna velika prednost, priznaćete, u današnje vrijeme kada ništa nije 100% sigurno. Pa izgradili su i samopouzdanje, jer samim tim što na koncertu stanu pred toliko ljudi i ogole, da tako jeste, kažemo, svoju dušu. Jeste. Onda često puta i pogriješe i svjesni su svojih grešaka. Ja uvijek kažem, najteže je posle greške nastaviti punom parom. Kao da ništa nije bilo, jeste, ili još bolje. Jeste, ali upravo to i treba da im je motivacija za život. Vi pratite, a i mi, uspjehe tih vaših članova u svijetu, onih koji su se opredijelili za ples, pa možda i njih da pomenemo.
Naravno, evo moram da istaknem da nam se Petar Božović vratio u Herceg Novi i da je on trenutno u našem centru i da je počeo sa nama da radi, tako da to je jedan veliki plus za naš, za naš centar. Natalija Trifunović je u Beogradu, trenutno radi gore na angažmanima i plesnim predstavama, mada mislim da planira da nastavi dalje u inostranstvo svoje školovanje, eventualno igranje. Emilija Milak je u Skoplju, ona će sada se ljuti, ona se uvijek ljuti kad ja nešto kažem, ona kaže, ona prosto svoje neke rezultate ne smatra nešto velikim. Ona je primljena na 4 prestižne plesne akademije, od toga je jedna u Los Angelesu i New Yorku. Ja sam prije neki dan dobila njeno pismo u kojem se oni njoj zahvaljuju i govore da je ona prošla i kod njih. Šta da vam kažem, naravno da treba biti ponosan kada neko iz Herceg Novog, iz jedne plesne škole, kako nas često nazivaju, gdje djeca rade sa nastavnicima koji nemaju baletske škole. Ja moram da kažem da ja nemam završenu baletsku školu, ali naših 90 balerina ima. Ode u svijet i bude prihvaćena u svijet onako oberučke, da tako kažem. Ona se u Makedoniji jako dobro snašla, ona je sada na prvoj godini, već imala neke ispite, predstave, dobro se snalazi s obzirom da je jedini učenik koji je tamo primljen bez srednje baletske škole, samo je primljena sa nižom, tako da ja joj želim sve najbolje, želim je mudrost u svemu tome, da mudro izabere gdje će dalje. Mi se pridružujemo, koliko sada članova Dijana okuplja? Pa oko 150, s tim da nam evo svakim danom dolaze novi članovi, još uvijek smo sa prostorom tu gdje jesmo, nećemo spominjati tu temu. Vječitu temu. Jeste, vječita tema, naravno nismo mi jedini u ovom gradu kojima je prostor, da tako kažem, skučen. Jeste. Tu je i Hercegnovsko pozorište koje nam nedostaje godinama, tako da eto, nadamo se da ćemo dobiti možda jednog dana jednu zajedničku kuću. To bi bilo lijepo. Da. I da se vratimo na kraju onome što je bio povod ovog gostovanja, a povoda uvijek ima kada je riječ o kulturno-sportskom centru Dijano. Čime ćete se vi predstaviti ako nije tajna na vašem prvom međunarodnom dance festivalu? Nije tajna, nego još nismo odlučili. Mi smo tek u ponedjeljak krenuli sa časovima, znači eto, imali smo 3 radna dana. Mislim da ćemo do kraja sedmice odlučiti šta bi to trebalo da bude i dati informacije i roditeljima da, koji žele da prijave naravno djecu za takmičenje, tako da još uvijek ne znamo. Ne krijemo, nego eto, nismo odlučili. Imamo šta da pokažemo, tako vidit ćemo. Možda neke zahtjevnije produkcijske stvari sada damo, jer nam je lako što se tiče rekvizita i svega. Ovdje smo u Herceg Novom. U svakom slučaju, dio smo festivala i sigurno ga nećemo preskočiti. Mi vam želimo puno uspjeha. Eto, sve je nekako bilo u posljednjem momentu, ne sama ideja, nego informacija da će biti festivala, odnosno praznika Mimoze, pa onda ovog dance festivala, pa termin, pa učesnici koji još ne znamo do kad je vrijeme za prijavljivanje. Vrijeme za prijavljivanje je još nekih 10 dana. Vidjet ćemo kako će to ići. U svakom slučaju ja uvijek kažem, eto, i ovo je nama proba, sljedeće godine će biti lakše, znaćemo na vrijeme i bit će mnogo lakše, ajde da vidimo koliko smo sposobni kad je knap sve da izvedemo nešto dobro. Da. Nama ostaje da vam poželimo sreću i uspjeh i organizaciji i u samom takmičenju i da pozovemo sve koji vole ples da budu na tom jednodnevnom međunarodnom dance festivalu 6. marta. 6. marta. U Dvorani Park. Jeste. A uoči samog festivala naravno mi ćemo opet da razgovaramo sa više detalja, najavimo sva dešavanja. Toliko u ovom Novskom jutru u koje su realizovali Vladimir Pavićević, Petar Gregović i Dragana Vlaović, a detalje o svemu kao i o drugim aktualnostima potražite na našem portalu rthn.co.me.